Pravni tim dela opozicije koji zahteva ponavljanje izbora tvrdi da je oko 30% uočenih nelegitimnih, odnosno fantomskih glasača izašlo na izbore, odnosno da je reč o osobama koje su glasale i na izborima za gradsku vlast u Beogradu, iako tu nemaju prebivalište. Zbog toga i večeras u Beogradu protest. Na manipulaciju su ukazali pojedini strani posmatrači. Sve to negira premijerka, prvo u jutarnjem programu svoje omiljene nacionalne televizije, a kad je organizacija CRTA također saopštila da su organizovane migracije uticale na beogradske izbore, premijerka se još jednom vanredno obratila. Đuro Svilar sumira primedbe na izbore. Sinoć u 8 su počeli, a danas u 1 predstavili šta su otkrili uvidom u deo izbornog materijala. Jedan od članova RIK-a i GIK-a, Tanasije Marinković, rekao je da je pravni tim od 15 pravnika ispred koalicije Srbija protiv nasilja na uzorku od 1300 birača utvrdio da je 30% fantomskih glasača ostvarilo svoje pravo glasa na izborima u nedelju. To su lica koje se nalaze na pozivima za glasanje, koje su nam građani dostavljali, građani, stanovnici iz grada koji tvrde da ta lica ne žive na tim adresama, da nisu njihove komšije, da nisu njihovi sugrađani. Ovo samo po sebi govori o tome da određena lica koja ne žive na tim adresama su fiktivno preseljivana. To samo po sebi rađa ozbiljnu sumnju u uređenost biračkih spiskova u Republici Srbiji, a samim time i u zakonitost i legitimnost čitavog izbornog procesa. Govoreći o aferi Arena, Marinković tvrdi da nije reč ni o kakvoj diskriminaciji srpskih državljana koji žive u Bosni i Hercegovini i Republici Srpskoj, već da su ti ljudi mogli da ostvare svoje biračko pravo na parlamentarnim izborima, ali na teritoriji Bosne i Hercegovine, a ne na lokalnim izborima u Beogradu, jer im tu nije prebivalište. Mislim da je sada potpuno jasno da se ovde radi o jednoj organizovanoj kriminalnoj grupi koja je na više nivoa od ovih overa u opštinama, preko sastavljanja biračkog spiska, preko potencijalno deljenja tih, mi smo i o tome imali neka saznanja, deljenja lažnih ličnih karata ispred biračkih mesta i slično, dovoženje tih birača. Dakle, to je u pitanju organizovana grupa koja je ovako nešto omogućila, dakle, i regularnosti ovih razmera. O razmerama prekrajanja izbora ukazuje i programski direktor CRTE, koji tvrdi da su organizovane migracije fenomen koji je uticao na rezultat beogradskih izbora. Prst upire u mehanizam centralizovanog prijavljivanja prebivališta u kom je učestvovao MUP i Ministarstvo lokalne samouprave. Nedeljkov to dokumentuje rešenjem koji su ljudi koji su bili deo izbornog inženjeringa imali kao dokaz da mogu da glasaju. Ono što je nama bilo specifično u vezi sa ovim konkretnim slučajem jeste da su veći broj ljudi, dakle govorimo o više od 10 ljudi, u istom trenutku bili prebačeni iz jedne opštine van Beograda, u kojima nema lokalnih izbora u ovom trenutku, odnosno 17. decembra, su prebačeni svi na jednu jedinu adresu. U Beogradu, na opštini Voždovac, kao što možete da vidite na ovom rešenju. Mi smo išli da proverimo ovu adresu. Na toj adresi se nalazi jedna porodična kuća. Dakle, nije u pitanju zgrada, da bi mogli da govorimo o tome da je potencijalno ceo komšiluk iz jedne opštine prešao da živi odjednom u jednoj zgradi. Jutros premijerka na Pinku ponavlja, sve bilo regularno, a opozicija nema na šta da se žali. Strani posmatrači, Stefan Šenah i Andreas Šider, lažu i destabilizuju Srbiju. Đilas je rekao 40.000 ljudi, što je brat bratu da dovedete između 800 i 1000 autobusa punih ljudi da glasaju i da to valjda prođe tek tako, sa 5.587 posmatrača na izborima. A onda je Šider išao korak dalje i rekao nije 40.000, nego 50.000 ljudi. Eto, to su tako profesionalni, kredibilni posmatrači. Nije ostao dužan i poslanik Evropskog parlamenta koji je premijerku Anu Brnabić optužio da širi smešne dezinformacije u vezi sprovođenja izbora u Srbiji. Kada bi u Srbiji bilo slobodnih medija i kada bi vlast sprečila neregularnosti i omogućila jednake uslove za učesnike na izborima, o tim stvarima ne bismo morali ni da razgovaramo. Prvi put nakon izbora u Srbiji oglasio se i američki ambasador u našoj zemlji. First of all, I want to make very clear...
Kao prvo želim jasno da kažem da se vlada Sjedinjenih Američkih Država raduje nastavku saradnje sa vladom Srbije po pitanjima od obostranog interesa. Mislim da su u svakoj zemlji izbori stres test za demokratiju. Mislim da su međunarodni posmatrači koji su bili u Srbiji otkrili više manjkavosti u vezi ovih izbora i veoma je važno da Srbija radi sa posmatračima da reši ta pitanja. Više od izbornog stresa, peti dan štrajka glađu u zgradi RIK-a narodne poslanice Marinike Tepić. Za sad jesu parametri stabilni. Imala sam juče lekarsku kontrolu i danas vađenje krvi, međutim kažu da bi trebalo ipak od sutra da se krene sa infuzijama, iako su, kažem, relativno stabilni parametri. Imam nadzor lekara od danas svakodnevno. Tepić kaže da je dobro jer u štrajku nije sama. Zbog krađe izbora u štrajk glađu stupile su i stranačke koleginice i narodne poslanice iz Niša i Novog Sada, Jelena Milošević i Danijela Grujić. Za razliku od njih, nosilac liste Mi glas iz naroda, Branimir Nestorović, ostaje pri stavu da neće pružati podršku ni jednoj stranci. Mi samo jednu malu ogradu imamo, znači ako bi došlo, jer vidiš da se komplikuje situacija sa ovim takozvanom prozapadnom opozicijom, ako bi došlo do neke nasilne promene na ulici, mi bi onda podržali, da kažem, vlast, zato što vlast je vlast. Upravo od vlasti, nakon pisma koje je koalicija Srbija protiv nasilja uputila evropskim institucijama, EU očekuje da se nadležni državni organi na transparentan način pozabave verodostojnim prijavama o nepravilnostima. Đuro Svilar, Televizija Nova. A osim jutrošnjeg gostovanja na Pinku, premijerka Ana Brnabić se onda vanredno obratila javnosti tokom popodneva, tvrdeći da su navodi organizacije CRTA jedno veliko ništa i da je CRTA neprofesionalna, neobjektivna i da suštinski radi za političku korist opozicije. Primedbe na izborni proces ona je nazvala napadom na ustavni poredak i državu i negirala je da postoje bilo kakvi dokazi o lažiranju izbora. Da reagujem zato što sve to što smo čuli i videli, kao što kažem, nema nikakve veze s Srpskom naprednom strankom. I nikakve veze, ama baš nikakve, sa listom Aleksandar Vučić Srbija ne sme da stane ili sa listom Aleksandar Vučić Beograd ne sme da stane. Nikakve. Ovo je direktna destabilizacija Srbije i direktni pokušaj rušenja ustavnog poretka Republike Srbije. I ni u jednoj normalnoj demokratskoj zemlji se ne dešava da imate ovakve optužbe koje onda idu svuda po svetu, u Evropi, pismima, razglednicima, telefonskim pozivima, golubovima, pismonošama itd. itd. gde optužujete državu da je lažirala izbore, ali da ni u jednom trenutku ne pružite ni jedan jedini dokaz. Kako ovi iz opozicije, tako ni ovi iz nevladinog sektora. Nijedan dokaz.